Ponovo zajedno. Dodir Pariza, 36. međunarodni sajam i kongres kozmetike i nege kose, održat će se 9. i 10. aprila u hali 2 Beogradskog sajma. 36. sajam kozmetike ponovo će okupiti celokupnu beauty zajednicu iz zemlje i regiona, koja se sastoji od svih ljubitelja kozmetike, profesionalaca u službi lepote i nege, predstavnika wellness centara, apoteka, kozmetičkih i frizerskih salona, distributera, proizvođača kozmetike, ali i stručnjaka, edukatora i predstavnika stručnih škola i udruženja. Ukoliko se bavite negom i ulepšavanjem ili želite da otvorite kozmetički ili frizerski salon, sajam kozmetike je pravo mesto za vas. Želite u ponudu svog beauty centra da uvedete nove usluge, sajam kozmetike je pravo mesto za vas. Želite da se edukujete i da saznate šta je najaktuelnije u industriji lepote, sajam kozmetike je pravo mesto za vas. Na jednom mestu, u hali 2 Beogradskog sajma, možete naći profesionalne proizvode za obavljanje svog posla. Bilo da ste frizer ili kozmetičar, početnik ili iskusni profesionalac, u potrazi za proizvodima ili idejama, sajam kozmetike je pravo mesto za vas. Od najjednostavnijeg alata do komplikovanih aparata, od proizvoda nižeg cenovnog ranga do luksuznih proizvoda. Sve što zamislite možete naći na sajmu kozmetike 9. i 10. aprila u hali 2 Beogradskog sajma i to po specijalnim sajamskim cenama. Čeka vas preko 300 najuspešnijih firmi koje traju i zanimljiv dvodnevni edukativni program. Cidesco Kongres kozmetike, kurs kontinuirane edukacije, predstavljanje online platformi za povezivanje u beauty sektoru, Beogradsko frizersko proleće i još mnogo prezentacija i demonstracija. Posetite sajam kozmetike i uverite se zašto je Dodir Pariza tradicija koja traje. Sve o sajmu kozmetike možete saznati na zvaničnom sajtu manifestacije sajamkozmetike.com kao i putem društvenih mreža Facebook i Instagram. 9. i 10. april, hala 2 Beogradskog sajma. Dodir Pariza.